Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царя Небеской, Те ще до душа и сини, кой суда се изпуняваш и со добара да оче живота, дođи усели се у нас и очисти на свake нечистоте, спаси благи душе наше. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti posveti isceli nemoći naš imena Tvoga radi. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš naši dan danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga.